profesor želela bih da vas pozdravim u ime svojih kolega iz Ministarstva saobraćaja i u svoje ime. Tema ovog rada, pored svoje aktualnosti, direktno je oslonjena na jednu od niza brojnih aktivnosti i delatnosti koje obavlja naše ministarstvo u svojim svakodnevnim poslovima. U skladu sa važećom zakonskom regulativom, između ostalog, ovo ministarstvo i upravlja poslovima tehničkog regulisanja saobraćaja na državnim putevima prvog i drugog reda, dok je organ jedinice lokalne samouprave nadležan za poslove saobraćaja na opštinskim putevima i ulicama u naselju. Deonice puta na kojima se bilo kojih razloga remeti postojeći režim saobraćaja predstavljaju posmatrano sa aspekta bezbednosti saobraćaja, odvijanja saobraćaja, a posebno u noćnim uslovima potencijalno opasna mesta, odnosno zonu koja utiče na bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Stoga bi trebalo posvetiti veliku pažnju u označavanju i održavanju zone radova na putu privremenom saobraćajnom signalizacijom, imajući u vidu činjenicu da svake godine, bez obzira na građevinsku sezonu, na putevima na teritoriji naše zemlje postoji veliki broj zona u kojima se izvode radovi. Privremena saobraćajna signalizacija i oprema se postavlja kada se na putu izvode sledeći radovi: izgradnja puta, održavanje puta kroz redovno, periodično, urgentno, održavanje sportskih, kulturnih i drugih manifestacija i sl. Izbor rešenja u načinu regulisanja saobraćaja prilikom izrade projekta tehničkog regulisanja saobraćaja zavisi od više činilaca kao što su rang puta, karakteristike saobraćajnice, vrste radova, dužina zone radova, vremenski period trajanja dužine zone radova i sl. Da bi se obezbedili uslovi za bezbedno izvođenje radova na nekoj deonici državnog puta, potrebno je izvršiti često puta i preusmeravanje saobraćaja na alternativni putni pravac, to jest lokalnu mrežu puteva. U tim slučajevima dolazi do prepletanja nadležnosti našeg ministarstva, opština i Ministarstva unutrašnjih poslova kroz inače dobru međusobnu saradnju koja se odnosi na poslove upravljanja bezbednošću saobraćaja. Kako ovo ministarstvo godišnje izda više stotina odobrenja za tehničko regulisanje saobraćaja na državnim putima prvog i drugog reda, za koje postoji određena procedura u izdavanju, uvidom i analizom velikog broja projekata tehničkog regulisanja saobraćaja i uočenim nedostacima istih, smatrali smo da je potrebno da ovim radom sugerišemo sledeće: da apelujemo na unapređenje kvaliteta u izradi tehničke dokumentacije, posebno precizno i detaljno definisanje projektnog zadatka. U izboru načina obeležavanja zone radova uočeno je postojanje razlika od projektanta do projektanta, iako su svi naravno pri izradi projekta poštovali postojeći pravilnik o saobraćajnoj signalizaciji u smislu obezbeđenja zone radova, tako da su u nekim slučajima za najjednostavnije saobraćajne situacije predviđa preobimna saobraćajna signalizacija koja kao takva je najčešće bila zbunjujuća vozačima, dok je u nekim složenijim situacijama bilo obrnuto u zavisnosti od projektantovog ličnog viđenja u načinu izbora za rešavanje datog problema i date situacije. Takođe, uočena je i nedovoljna primjena privremenih horizontalnih oznaka od aplikativnih materijala na kolovozu. Napominjemo da je jako važno i poštovanje dinamike izvođenja radova kroz faze i adekvatna primjena svakog rešenja za postavljanje saobraćajne signalizacije i opreme puta prema uslovima koje zahteva odgovarajuće faze izvođenja radova. Ovo ministarstvo sa ostalim saradnicima užurbano radi na donošenju novog pravilnika o načinu vršenja neposredno regulisanja saobraćaja na putevima na delu na kome se izvode radovi, kako su odavno donele druge države, a koji će imati primjenu i na mreži lokalnih puteva. Paralelno sa donošenjem novog pravilnika radit će se izmena i dopuna pravilnika o saobraćajnoj signalizaciji. Novim pravilnikom će se definisati između ostalog zona radova minimalne širine saobraćajnih traka, način postavljanja i upadanja privremene saobraćajne signalizacije, primjeri tipskih rješenja za regulisanje saobraćaja za vreme izvođenja radova na putevima za određene kategorije i vrste puteva u smislu državni lokalni put sa dve saobraćajne trake autoput i karakteristična situacija prilikom izvođenja radova. Radovi koji obuhvataju zauzeće polovine kolova za radovi na nekoj od saobraćajnih traka kolova za autoput i slično. Primjeri obezbeđenja zona radova na ulicama, zaštita radnika i pravila ponašanja istih u zoni radova i ostalo. Primjeri koji su navedeni u ovom radu
su preuzeti iz dokumenta tehnička preporuka za označavanje radova na putu koji je 1992. godine izdao Savezni zavod za standardizaciju. Oni su samo ilustracija primjera tipskih rješenja koje će u novom pravilniku biti data na savremeniji način u odnosu na postojeće. To se odnosi pre svega na primjenu Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima i pravilnika o saobraćajnoj signalizaciji iz 2010. godine o tim tipskim rješenjima. Primjenom istih će se svakako unaprediti kvalitet i jednoobraznost u izradi tehničke dokumentacije za regulisanje saobraćaja u zonama radova u cilju postizanja većeg stepena sigurnosti i povećanja nivoa bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. U međuvremenu, dok ne stupi na snagu novi pravilnik, možemo doprineti poboljšanju stepena bezbednosti kroz poboljšanje kvaliteta izbora rješenja u projektima tehničkog regulisanja saobraćaja. Napominjemo da je vrlo važno da se sve preduzete mere u vezi sa postavljenom privremenom saobraćajnom signalizacijom na terenu stalno prate i proverava adekvatnost njene primjene i da se hitno reaguje u slučaju otkrivanja nekih propusta. U smislu postavljena saobraćajna signalizacija nedovoljno informiše ili je zbunjujuća i slično, ili njena neadekvatnost zbog promjena naknadno nastalih usled bilo kakvih izmjena uslova odvijanja saobraćaja, tako što bi se izvršila izmjena i dopuna projekta tehničkog regulisanja saobraćaja. Apelujemo i na to da se privremena saobraćajna signalizacija postavi na putu prema overenom projektu, kao i da se po obavljenim radovima odmah ukloni u celosti. Bez obzira na značaj saobraćajnog povezivanja rang puta i podelu javnih puteva na državne puteve prvog i drugog reda, opštinske puteve i ulice, trebalo bi da svako u lancu od formiranja do primjene projektnog rješenja uoči i doprinese i da svoj doprinos u značaju bezbednosti saobraćaja svim učesnicima.